7. muslimanska brigada je osnovana 17. novembra 1992. godine i bila je manevarska jedinica koja je u svom sastavu imala više četa, odreda i bataljona, a koji su osim u Zenici bili smješteni u Travniku, Kaknju, Kaćunima, Žepču, Vitezu, Bugojnu, Varešu, Gornjem Vakufu i drugim mjestima na prostoru Srednjobosanskog i Zeničko-Dobojskog kantona. Kao takva se intenzivno trošila, tako da je kroz brigadu 4 ratne godine prošlo oko 4000 boraca iz više od 63 općine u Bosni i Hercegovini. 252 šehida 7. muslimanske je u borbama dalo svoje živote za odbranu Bosni i Hercegovine i 1800 je ranjeni. Priznanje je dobilo 31 dobitnik najvećeg ratnog priznanja, Zlatni Ljiljan, 1 dobitnik medalje za hrabrost, 5 dobitnika srebrenog štita i 1 dobitnik grba sa zlatnim mačevima. Brigada je učestvovala u odbrambenim i oslobodilačkim operacijama na širem području Bosne i Hercegovine. 252 šehida 7. muslimanske je u borbama dalo svoje živote za odbranu Bosne i Hercegovine i 1800 je ranjeni. Priznanje je dobilo 31 dobitnik najvećeg ratnog priznanja, Zlatni Ljiljan, 1 dobitnik medalje za hrabrost, 5 dobitnika srebrenog štita i 1 dobitnik grba sa zlatnim mačevima. Brigada je učestvovala u odbrambenim i oslobodilačkim operacijama na širem području Bosne i Hercegovine. Za doprinos u borbama na Igmanu i odbrani Sarajeva, početkom mjeseca avgusta 1993. godine, predsjednik Predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine, Alija Izetbegović je prvi bataljon iz Travnika 7. muslimanske brigade proglasio najboljim bataljonom Armije Republike Bosne i Hercegovine, na čelu sa komandantom Safetom Junuzovićem. Kao kruna uspješnosti, a po odluci Predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine, od 14. aprila 1994. godine 7. muslimanskoj brdskoj brigadi sastava 3. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine zbog izuzetnih zasluga dodjeljuje se visoko priznanje Slavna. Borci i starješine 7. muslimanske brigade su 20. oktobra 1994. godine Ali Izetbegoviću dodijelili povelju kojom je proglašen prvim počasnim komandantom 7. muslimanske slavne brigade. Odlukom Predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine od 11. maja 1995. godine dodjeljuje se počasni naziv Viteška. Komandanti 7. muslimanske brigade su bili Mahmud Karalić, Asim Kočić, Amir Kubura, Šerif Patković i Halil Brzida. Gospodine predsjedniče, sve muslimanska brigada spremna vašu skotu. Da počinje komand brigade Amir Kubura. Dragi vojnici, 7. muslimanske, eselam aleikum. I na kraju,
želim da vam još jedan put čestitam i da vam zaželim uspjeha u ovoj borbi, u ovoj teškoj, neravnopravnoj borbi za slobodu i za spas našeg naroda. Nas čekaju još teški dan, još teški bit. Sa Božjom pomoći, sa vjerom u Allaha, mi ćemo u toj borbi uspjeti i mi u toj borbi ne možemo izgubiti. Prije mjesec dana sam vam rekao da je najveća dunjaluška počast za ovu jedinicu bila onda kada je vrhovni komandant i predsjednik Republike uputio se vama ovoj jedinici i pozvao nas na njih. Kakva je tek danas čast kad je on lično, inače nama dobro poznat kao mudar čovjek, osjetio da treba da oda priznanje jednoj jedinici na njenim uspjesima koje je do sada postigla. Molimo gospodina predsjednika da uruči ratnu zastavu komandantu naše brigade, gospodinu Amiru Kubu. Dragi Amire, komandante 7. muslimanske brigade, uručujući ovu zastavu, ja te pozivam da sa njom, na čelu svojih vojnika, ideš u pobjedu, iz pobjede u pobjedu. Želim vam svima na tom putu puno uspjeha, to je Allahov put borbe za slobodu našeg naroda. Želim vam na tom putu, pod ovom zastavom, mnogo novih uspjeha. Gospodine vrhovni komandante, jedinice 7. muslimanske brigade nalaze se u zoni odgovornosti na izvršavanju redovnih zadataka. Raportira komandant brigade Šerif Batu. Sada veliko u dubinu se ide i ovam. Duboko je prostora oslobođeno od pašnjaka, šuma. Ovo je bilo najbitnije, da to su bili komandantni objekti koji su nam... Hvala mu, ne imamo samo da... Veselo, međutim, ne vidi se dole dolinu. Evo i ovamo, od jelike opet desno ovam. Gospodine predsjedniče, udara četa 7. muslimanske brigade postrojena u vašu čast. Raportira kapetan Hodžić Kasim. Dragi vojnici, eselamu alejkum. Jednog dana kada se bude pisala istorija ove naše borbe, ove naše teške borbe za slobodu, upisana će biti zlatnim slovima ime vaše jedinice 7. muslimanske. Tekbir! Građani Sarajeva među kojima živim, ja nisam Sarajlija, ali živim u Sarajevu dugo vremena, tamo mi je porodica, neće nikada zaboraviti vašu ulogu prije nešto više od godinu dana u spašavanju grada, kada je vaša jedinica, ja ne znam je li to bila ova, došla na Igman i zajedno sa krajišnicima učestvovala spašavanju grada, u suzbijanju pokušaja da četnika da nametnu omču gradu. Mi danas prolazimo cestom koju ste vi spasili. Ovi vatreni položaja, njegovi uđe, njegovi žive na kraju. Post prema vama, prema ovoj sjajnoj, veličanstvenoj pobjedi. Da vam se zahvalimo što više naše domove dolje neće onaj top jel da gađati, ovdje neće više, neće više, jeste. Idemo kajem da smo...
jednog zrna, zrna tevhida, klasova sedam, izbaci stas na svakom klasu. I kad je zarobljen tank? Prvi dan akcije odmah. Kaj je to bio? Prekuće. Sedma, bio je i drugi od blizinu, već malo. Otvrat. Gospodine vrhovni komandante, jedinica 7. muslimanska slavna brigada spremna za vašu spotru. Raportira komandant brigade, pukovnik Šerif Patković. Dušmanu nek se zaleti da, Allahu ekber, Allahu ekber, Zalvi Muhammed Resulullah, Allahu ekber, Allahu ekber. Dragi vojnici, assalamu alaikum. Alaikum salam. Postan na mjestu. Postan. Tekbir! Za doček ratne zastave 7. muslimanske slavne brigade pozdrav na desno! Allahu ekber, dušmanu nek se zaleti da. Allahu ekber, Allahu ekber, salli Muhammed Resulullah. Allahu ekber, Allahu ekber, dušmanu nek se zaleti da. Sedma muslimanska viteška oslobodilačka brigada. Sinovi Bosne u svakom pogledu, bošnjačke gazije i muđahide. Sastavljena od boraca iz cijele Bosne i Hercegovine. A to je i zona odgovornosti. Prepoznatljivi po tekbiru, ustrani borci za odbranu vjere Islama, svoje domovine, Republike Bosne i Hercegovine i bošnjačkog muslimanskog naroda. Od visokog preko ovnaka, Igmana, oslobođenje Vareša, preko legendarne kote 715. vozničkom ratištu, Šariško-Tesničkog ratišta, niže se Đerdan pobjeda i novih kilometara slobode. Na Vlašiću se selam uzvisio iznad krova Bosne, a pobjednički tekbir se razlijegao ravnim nabožićem. Na vozučju su gazije i muđahidi sedme pokazivali urnek slamanja četničke kičme i zajedno sa drugim jedinicama potisnuli četnike. Njihovi oslobodilački putevi prelaze 1000 kvadratnih kilometara novooslobođene teritorije. Na svakom kilometru desetak neprijatelja izbačenih iz stroja, a naoružanje zarobljeno od njih niko niti prebojati ne može. Uz ostalo, zarobljena su 3 tenka, desetak topova raznih kalibara, više baterija minobacača. Njih, pripadnike sedme, vezuje poseban kodeks utemeljen u tradiciji bošnjaka muslimana. Njihov doprinos je nemjerljiv, strah i trepet za neprijatelja, a uzdanica i olakšanje Bosne i njenih dobrih bošnjana. Zato je dovoljno reći sedma muslimanska, a od početka se podrazumiva i viteška i oslobodilačka.